Dobroveče, dragi gledalci. Evo nas na stadionu Shamrock Park u gradiću Port Down na severoistoku Irskog poluostrova. Čuli ste već u našoj najavi, a i znate inače, u revanš utakmici prvog kula evropskih šampiona, naša Crvena zvezda, vidite, to su igrači u belim dresovima, protiv dvostrukog prvaka Severne Irske, Port Downa. Rezultat prve utakmice koja je igrana u Segedinu, sećate se, bio je 4-0 za Crvenu zvezdu, tako da naša ekipa, zvanični prvak Evrope, je prebrinula praktično sve svoje brige što se tiče prvog kola. Očekujemo naravno da će igrati i u drugom. Evo sastava ekipa na početku. Ekipa Crvene zvezde upravo onako kako je najavio trener Vladica Popović, na golu Leković, broj 2 Nedeljković, broj 3 Tanjga, broj 4 Jugović, broj 5 Belodedić, broj 6 Najdovski. Broj 7 je Stošić, 8 Lukić, 9 Pančev, 10 Ratković i 11 Mihajlović. Stadion Shamrock Park može da primi 12.000 gledalaca i prema obaveštenjima koja imamo, stadion je ispunjen do posljednjeg mesta. Irci su, kako kažu, a to nama izgleda malo i smešno, bili zabrinuti kako će se sve završiti, jer očekuju veliku gužvu na stadionu, rekordan broj gledalaca, 12.000. Svi su želili da uživo vide šampione Evrope. Odmah na početku da vam saopštim da je nekadašnji naš Dinamo iz Zagreba, a sada hrvatski Haš Građanski, već odigrao svoju revanš utakmicu u kupu UEFA u turskom gradu Trabzonu sa istoimenim klubom i da se meč završio nerešeno 1-1. Pošto je u prvoj utakmici u Klagenfurtu Građanski poražen sa 3-2, on se oprostio od takmičenja i to je bilo posljednji put da je ova ekipa igrala pod jugoslovenskom zastavom. Javio nam je da je Pančev bio na meti tamošnjih novinara, ali ne samo novinara, već i nekih engleskih klubova. Naprimjer, kaže da je tu bio vrlo zainteresovan Leeds United, nekadašnji najbolji tim u Evropi, pobednik Kupa evropskih šampiona. Međutim, da su Englezi prilično, evo šanse sada za Pančeva i nije to bio Pančeva, oprostite, Vladan Lukić. Došao je napred bek Nedeljković. I evo pogotka. Strelac, vidite i sami, Milorad Ratković. Daleko, daleko bacio je Nedeljković loptu. I pogledajte sada Ratković. Vrlo teška, nezgodna pozicija, ali lopta je ipak završila u mreži. I iz drugog ugla. Vrlo spretno uradio je sve Milorad Ratković. Crvena zvezda vodi 1-0. Evo sada prilike i malo izjednačenje. Vlado Stošić. Greši. Evo Stošića, još jednom. Prilika da se ispravi. Ratković. Ratković i Pančev. Možda je mogao da produži loptu do Ratkovića koji je bio u povoljnoj poziciji. Ponovo Jugović. Pa onda još jednom nazad, Belodedić, pa Stošić i tako teče taj napad.
Evo nove šanse, Pančevi 2-0. Vidite i sami da Pančevo ovaj gol prihvata kao nešto sasvim normalno, ali obratite pažnju kako je dobio loptu od Stošića, odmah se okrenuo i špicom levom nogom poslao neodbranjivu loptu u mrežu. Dobro je reagovao i Ratković koji je propustio loptu do Pančeva. 2-0, 7 minuta pred kraj prvog poluvremena. Lopta, vrlo neugodna lopta za Lekovića. Belodedić se bori za loptu i izborio se. I to vetra koji duva u lice igračima Crvene zvezde. Živi zid čak sa 7-8 igrača, Mihajlović, i sada je bio za malo neprecizan. Radinović. Pančev na levu stranu. I pogodak Ratkovića. Oprostite, Ratković evo postiže svoj drugi gol. 9. minut igre u drugom poluvremenu. 54. od početka utakmice. Vrlo snažan udarac, uz to i precizan. A što se tiče Hajduka, rekao sam već, to je vjerovatno, gotovo sigurno, posljednji pobednik Jugoslovenskog kupa iz Republike Hrvatske, koji se i ove godine takmiči pod jugoslovenskom zastavom. Evo sada šanse za Lukića, pokušao je tamo nesebično da loptu dotovi Pančevu, ali ništa od svega toga. Siguran večeras, neprelazan, mada i nema direktnog protivnika jer niko od Iraca ne igra po desnoj strani. Evo Ivića u jednoj od prvih svojih akcija. Radinović, Radinović i još jednom se ističe Kinen. Gubi loptu Major. Radinović. Kombinovano je sa Ratkovićem. Radinović. Ali kad se dugo čeka, onda se lopta izgubi. Spasao je to Belodedić, Stošić. Ratković, Belodedić, pokušao i sam. Ja ću da vas podsjetim da su pravila takmičenja u Evropskom kupu šampiona izmenjena u odnosu na 36 prethodnih do sada održanih i da će u ovom još jednom da kažem ciklusu takmičenja prvi put najbolje ekipe, 8 najboljih, igrati ne po dvostrukom kup sistemu nego po dvostrukom bod sistemu, odnosno 8 najboljih ekipa, onih koje bi recimo u prethodnim takmičenjima došle do četvrtfinala, biće podeljena na dve grupe od po 4 ekipe u koje će svaki tim sa svakim odigrati po 2 utakmice. Ove nove propozicije UEFA je uvela, uverena da će one imati znatno bolji finansijski efekat, mi mislimo isto tako. Da će liga takmičenje, odnosno to mini liga takmičenje, znatno povećati interesovanje gledalaca, jer će svaki tim i u jednoj i u drugoj grupi biti 3 puta domaćin i uvek će imati za gosta jednog od najboljih evropskih timova. Pošto mi očekujemo da Crvena zvezda prođe i drugo kolo, jer će prilikom žreba opet biti povlašćena u grupi povlašćenih ekipa, žreb je delimično dirigovan, i da će ponovo dobiti neku možda malo slabiju ekipu
od onih koje vode glavnu reč u engleskom fudbalu, da bi mogla da prođe i uđe u konkurenciju 8 najboljih, onda bi njoj eventualni protivnici mogli da budu takvi timovi, velikani evropskog fudbala, kao što su prvak Italije Sampdoria, pa prvak Engleske Arsenal, zatim belgijski šampion Anderlecht, Benfica iz Portugala, holandski PSV, ponovo Olimpik iz Marselja, da vidimo Radinovića i 4-0. 85. minut, 4-0, sada je rezultat isti kao i u Segedinu, ukupno dve utakmice, 8-0 za Crvenu zvezdu protiv Portdowna u istoimenom severnoirskom gradu. Radinović, neodbranjiv udarac. Videćemo i mi na našem stadionu ovde u Beogradu imati priliku da vidimo neku od tih timova, neku od tih ekipa koje sam evo upravo pobrojao. Utakmica se približila sasvim kraju, evo još jedne šanse. Pomalo komična situacija, tamo ispred je gola Portdowna. Nema ofsajda. Još traje opasnost za Kinena i to je bio Jugović. To je dakle konačan rezultat 4-0, meni preostaje još da vas podsjetim opet. Ratković u 18. minutu 1-0 i 38. Pančev 2-0. U nastavku utakmice u 54. minutu Ratković 3-0, u 85. minutu Radinović. Konačan rezultat 4-0 za Crvenu zvezdu i rekoh, nadajmo se da ćemo naših šampiona gledati još koji put u Kupu evropskih šampiona.